Mi smo se okupili u smislu da tih jubilarnih 40 godina, kao što smo svedoci nekih svjetskih događaja, svjetskih zvijezda koji se nakon 40-50 godina okupe, onda to imaju napravo da neke određene emocije, to da neki određeni bendovi koji su nekada u svojim dijelima koji su prije 40 godina nešto ostvarili, da recimo i danas se slušaju. Eto, svjedoci su prvenstveno za Bijelo dugme, od 7 do 77 godina meni dolaze na koncerte. I u smislu tih jubilarnih godina, nakon 40 godina Bijelo dugme ponovo se okupilo i mi smo na jednoj svjetskoj turneji koja već traje 2 godine i to je tih 40 jubilarnih godina, ali međutim već 2 godine to traje. U sklopu te jedne apsolutno svjetske turneje na kojoj se nalazimo, onaj prvi grad u Bosni i Hercegovini iz koje krećemo, ja sam lično odlučio da to bude Tuzla. Ja sam emotivno vezan za ovaj grad, imam jako mnogo prijatelja i ja sam na neki način i počasni građanin Sarajeva, Tuzle i Bihaća i ja Tuzlu pamtim. Ja Tuzlu pamtim kao grad ljubavi, grad kulture i grad rock'n'rolla. Eto, ja imam podatak koji je tačan, što vi svi sa medija možete potvrditi da u 42 godine muzičkog stvaralaštva svih na našim prostorima Bijelo dugme apsolutno i uvjerljivo je najslušanije u Tuzli i ovoj samoj regiji. Zdravo svima u Tuzli, ja sam Goran Bregović. 4. juna na Tušnju Bijelo dugme će svirati koncert. Mi nismo bili u Tuzli 27 godina. Ja se zbilja radujem da budem ponovo sa vama. Biće ludo kao nekad. Ko ne poludi, taj nije normalan. Dragi prijatelji u Tuzli i oko Tuzle, vidimo se 4. juna na velikom koncertu na nogometnom stadionu Tušanj. Jedva čekamo da dođemo. Nismo bili 27 godina, ali ja, Brega i Tifa priredit ćemo jedan veličanstven koncert gdje ćemo uživati svi zajedno. Jedva čekam da dođemo u Tuzlu, jer ja imam jako mnogo prijatelja koje dugo već nisam vidio. Volim vas, vaš Alen Islamović. Tuzla, 4. juni, stadion Tušanj. Vidimo se. Volim vas, Bijelo dugme i Jelen. Tuzlaci, kao što vidite, pozdrav sa jednog lepog stadiona u Njemačkoj, radi se o Frankfurtu, arena je u pitanju, ali verujte mi, ne podilazim, draži mi je Tušanj. Vidimo se uskoro, voli vas puno Tifa i 40 godina dugmeta, nije mala stvar.